Veliki pozdrav i dobrodošli na naš kanal. Svedoci smo trenutka u kom se odluke ne donose u mjesecima ili nedeljama, već u satima, a jedna jedina iskra na Bliskom istoku preti da zapali plamen koji niko više neće moći da ugasi. I dok se javnosti plasiraju diplomatske izjave i umirujuće poruke, na terenu se dešava nešto potpuno drugačije. Vojne mašinerije su u najvišem stepenu pripravnosti, energetska tržišta podrhtavaju, a u pozadini se vodi tihi rat tehnologijama i resursima u kom ulozi nikada nisu bili veći. Zato je važno razumjeti cijelu sliku, jer ovo što se danas valja iza kulisa direktno utiče na novčanik, bezbednost i budućnost svakog čovjeka na planeti. Donald Trump je izašao pred javnost sa izjavom koja je podigla uzbunu u svim svjetskim prestolicama. Kako prenosi utjecajni portal Axios, američki predsjednik je otvoreno poručio da je na korak od donošenja odluke o masovnom razornom napadu na Iran, udaru koji bi po obimu i žestini bio veći od bilo čega što je viđeno u dosadašnjim sukobima. Trump je naglasio da zvanični Teheran želi pregovore i sporazum, ali da po njegovoj procjeni još uvijek nije osjetio dovoljno bola da bi seo za sto pod uslovima koje diktira Washington. I tu dolazimo do ključne stvari koja pokazuje koliko je situacija otišla daleko, da kažemo predaleko. Dok se u javnosti još vagaju reči, američka vojna mašinerija već naveliko povlači konkretne agresivne poteze na terenu. Prema informacijama koje je objavio britanski Daily Mail, Pentagon je prvi put od kraha prethodnog dogovora o prekidu vatre podigao u vazduh strateški bombarder B-1 koji je preleteo iznad regiona Bliskog istoka. Istovremeno, na Bliski istok se šalju dodatne snage za specijalne operacije. Koliko su Amerikanci svjesni rizika i potencijalnih žrtava govori i podatak da je više od 150 lekara hitno prebačeno u američku vojnu bolnicu u Njemačkoj, ustanovi koja je primarno zadužena za prijem i lečenje vojnika teško ranjenih na bliskoistočnom ratištu. Kao dodatna potvrda da se sprema nešto ogromno, američki State Department je izdao dramatično upozorenje za putovanja građanima SAD-a širom sveta. Upozoreni su svi američki državljani na Bliskom istoku da odmah budu spremni na potpunu blokadu i poremećaje u aviosaobraćaju. A što se tiče uloge Izraela u potencijalnom novom udaru, Trump je naveo da bi se premijer Benjamin Netanjahu i izraelske snage rado priključile akciji ako ih Washington pozove, ali je podvukao da američkoj armiji tuđa pomoć nije neophodna. Kako prenosi Axios, Trump istakao da su njegovi lični i politički odnosi sa Netanjahuom izuzetno dobri, najavivši da bi do njihovog susreta moglo doći već tokom naredne nedelje u Washingtonu, gdje se očekuje dolazak izraelskog lidera povodom sahrane američkog senatora Lindseyja Grahama. Ali ovdje priča nestaje, jer dok Washington zaoštrava retoriku, situacija na terenu ključa do tačke pucanja. Prema izvještajima koje donosi britanski Guardian, američke snage nisu čekale konačno naređenje, već su izvele seriju žestokih udara na ciljeve širom Irana, pri čemu su pojedini projektili stigli sve do područja Kaspijskog jezera na severu zemlje. Iz iranskih državnih medija i izvora sa terena stiže potvrda da su američke rakete pogodile ostrvo Kešm u strateški presudnom Hormuškom tesnacu. Kao direktan odgovor na sve napade, iranska vojska i njena revolucionarna garda uzvratile su masovnim udarima dronova i balističkih raketa po američkim bazama i instalacijama širom regiona. Pazite sad koliki obim te odmazde. Zvanični Teheran je saopštio da je izveo napade na skladišta vojne opreme u bazi Al-Adiri, poznatijoj kao kamp Buring na severu Kuvajta, kao i na položaje američke vojske u kampu Arifdžan i kampu Doha u blizini grada Kuvajta. Također, iranske snage tvrde da su izvele udare na američke vojne mete u Bahreinu i Jordanu, pri čemu je, kako se navodi,
teško oštećen osmatrački toranj koji koristi američka 5. flota u Bahreinu. Zbog intenziteta sukoba, iranska vojna komanda je izdala javno upozorenje svim civilima u regionu da se ne približavaju američkim vojnim objektima na razdaljinu manje od 500 metara. Ljudi, u ovoj opštoj eskalaciji otvoreno je još jedan izuzetno opasan front koji direktno udara na globalnu ekonomiju. Jemenski pobunjenici Huti, koje otvoreno podržava Teheran, zvanično su objavili i aktivirali pomorsku blokadu saudijskih luka i svih brodova koje prolaze kroz Moreuz, Bab el Mandeb, na samom ulazu u Crno more. Portparol Huta Jahja Sari poručio je da je pod blokadom isključivo pomorska trgovina povezana sa Saudijskom Arabijom. Zbog toga su posade mnogih trgovačkih brodova u Crvenom moru počele preko radio veza da emituju poruke u kojima Huti borci detaljno identifikuju vlasnika broda, zastavu pod kojom plove i sastav posade, u očajničkom pokušaju da obezbede siguran prolaz. Međutim, garancija nema. Huti su, kako se navodi u prolazu Bab el Mandeb, izveli raketni napad na 2 saudijska naftna tankera. Taj udar je poslao šokantne talase kroz svjetsku berzu. Cena sirove nafte je skočila za više od 7% i prešla cifru od $100 po barelu prvi put od kraja maja. Zbog napada na saudijske tankere, mnogi drugi brodovi bili su primorani da naglo okrenu smer i krenu na sever kroz Suezki kanal ili da izaberu daleko dužu i skuplju rutu oko cijelog afričkog kontinenta kako bi stigli do Azije. Troškovi osiguranja za teretne brodove u južnom delu Crvenog mora preko noći su se udvostručili. Svjetski analitičari upozoravaju da bi ovo ugušivanje saobraćaja u Crvenom moru najžešće pogodilo Europu, koja se masovno oslanja na uvoz nafte ovim putem, posebno u situaciji kada su europske zalihe već znatno smanjene zbog ukrajinskih napada na ruske rafinerije. A kako ratne operacije utiču na svakodnevni život ljudi na potpuno drugom kraju svijeta, najbolje ilustruje podatak da je kompanija Coca-Cola u Indiji bila primorana da podigne cenu dijetalne Coca-Cole za više od 10% jer je sukob u Crvenom moru i Hormuzu potpuno presekao lance snabdevanja aluminijumom za limenke. I dok se po ulicama jemenske prestonice Sane okupljaju hiljade pristalica Huta, paleći baklje i noseći ručne raketne bacače u znak podrške nastavku rata, prolazak naftnih tankera kroz Hormuški Moreuz spao je na samo jedan jedini brod dnevno, što je najniži nivo zabeležen u posljednjim mjesecima. I tu dolazimo do pitanja svih pitanja. Kako je iranska vojska uspjela da nanese tako precizne i teške udare američkim objektima, uprkos tome što SAD raspolažu najsavremenijim sistemima protivvazdušne odbrane? Priča postaje izuzetno napeta kada se pogleda struktura iranskih udara. Prema izvještajima koje analizira Guardian, 3 američka vojnika su poginula u napadu na strateški važnu vazdušnu bazu Muwafaq Salti u Jordanu. Bazu koja je direktno pokrivena i zaštićena supermodernim američkim raketnim sistemom THAAD. Satelitski snimci koje su potom objavili iranski mediji jasno pokazuju da je nekoliko ključnih zgrada unutar baze potpuno uništeno. Time je ukupan broj poginulih američkih vojnika od početka ovog sukoba, kako navode iranski mediji, porastao na 18, dok je broj ranjenih prešao cifru od 400. Pored trojice stradalih u Jordanu, još jedan američki vojnik je izgubio život prilikom pokušaja kontrolisane detonacije oborenog iranskog drona. Istražujući kako je došlo do otkazivanja američkih PVO sistema, zapadni vojni analitičari uočavaju drastičnu, skokovitu promjenu u iranskoj ratnoj taktici i tehnologiji. Andreas Krieg, profesor sa prestižnog King's College u Londonu, ističe da kombinacija vrhunskih obavještajnih podataka, napredne navigacije raketa i koordinisanog planiranja predstavlja pravu tehnološku transformaciju iranske armije.
Američki obavještajni izvori procjenjuju da je, uprkos svim ranim udarima Vašingtona i Tel Aviva, iranski program balističkih raketa i dalje ostao oko 70% potpuno nedotaknut. Glavni ključ te preuređene iranske preciznosti leži u namjenskim satelitskim snimcima. SAD su u maju uvele rigorozne sankcije za 3 kineske kompanije pod optužbom da snabdevaju Teheran satelitskim snimcima visoke rezolucije. Jedna od njih, kompanija Mizar Vision, detektovala je tačno položaje američkih ratnih aviona i sistema PVO Patriot i THAAD u bazama u Saudijskoj Arabiji, Bahreinu i Jordanu. Snimci tih baza prije napada masovno su kružili po društvenim mrežama. Sa druge strane, Siddharth Kaushal iz Britanskog kraljevskog instituta Ujedinjenih službi Rusi poziva na oprez i napominje da su američke baze nepokretni ciljevi za koje su Iranu mogli poslužiti i komercijalni sateliti, a ističe da se postavlja ozbiljno pitanje da li su američke baze uopšte dovoljno utvrđene za odbranu od masovnih raketnih udara. Međutim, ljudi, pazite sad ovo. Serija neverovatno preciznih iranskih pogodaka na objekte američke obavještajne agencije CIA širom zaliva navele su američke analitičare na ozbiljnu sumnju da je zvanična Moskva delila tajne lokacije i obavještajne podatke sa Teheranom. Iako zvaničnici u Vašingtonu naglašavaju da je ova hipoteza još uvijek na nivou procena i da nema nezavisne potvrde, američki sekretar odbrane Pete Hegseth otvoreno izjavio u Senatu da Kina i Rusija u određenoj meri direktno pomažu Iranu. Zanimljivo je da je Donald Trump ubrzo demantovao svog sekretara odbrane. Trump je javno objavio da su mu ruski predsjednik Vladimir Putin i kineski predsjednik Xi Jinping lično garantovali da ne prodaju moderno naoružanje Iranu. Na svojoj društvenoj mreži Truth Social Trump je napisao da veruje liderima Kine i Rusije da se ne mešaju i upozorio ih da eventualna prodaja oružja Teheranu ne bi bila u njihovom najboljem interesu. Sa druge strane, iranski ministar spoljnih poslova Abbas Araghči viđen je na zvaničnom sastanku u Kirgistanu sa ruskim šefom diplomatije Sergejem Lavrovom, potvrdivši da se Teheran nalazi u stalnim političkim i bezbednosnim konsultacijama sa Moskvom. Dalje, vojni stručnjaci objašnjavaju da se iranski raketni program masovno oslanja na kinesku elektroniku i kalijum perhlorat za raketno gorivo, ali da su same rakete postale izuzetno sofisticirane. Iranski balistički projektili istovremeno koriste 3 različita satelitska sistema za navigaciju, američki GPS, kineski Baidu i ruski GLONASS. Pored toga, dostižu brzine koje su nekoliko puta veće od brzine zvuka. Profesor Krieg objašnjava da je Iran razvio upravljive bojeve glave koje mogu da menjaju putanju prilikom padanja ka cilju koristeći optičko i toplotno samonavođenje. To znači da su iranske rakete u završnoj fazi leta potpuno otporne na elektronsko ometanje jer uopšte ne koriste radio komunikaciju. Dodatno, Iran je preuzeo rusku taktiku iz rata u Ukrajini. Umjesto masovnih i nasumičnih lansiranja, lansiraju se manji talasi u kojima dronovi služe kao mamac da zbune i iscrpe protivvazdušnu odbranu, otvarajući čist prolaz za razorne balističke rakete. Analitičar Matthew Saville iz instituta Rusiji napominje da između Rusije, Kine, Irana i Severne Koreje postoji jaka protivzapadna saradnja, ali naglašava da to još uvijek nije čvrsti i formalan vojni savez po uzoru na NATO, već fleksibilno partnerstvo od kog sve strane izvlače korist. Zato je važno razumeti sljedeće. Odbrana američkih i zalivskih baza se nalazi pod ogromnim pritiskom jer su zalihe presretača za sisteme Patriot i THAAD prepolovljene nakon ranijih višenedeljnih bombardovanja. Kada na to dodate potrebu da se odbrane naftna postrojenja, rafinerije i fabrike za preradu morske vode i u pijaću, površina koju treba zaštititi postaje prevelika.
U samom Vašingtonu rat sa Iranom pretvara se u pravu političku dramu i noćnu moru za Belu kuću. Prema istraživanju javnog mnijenja koje su sproveli Daily Mail i agencija Yale Partners na uzorku od preko 1000 registrovanih birača, čak 49% Amerikanaca smatra da je pokretanje vojne akcije protiv Irana bilo pogrešan potez. Također, republikanci se plaše da bi visoke cijene goriva i skok inflacije mogli da izazovu politički debakl na predstojećim novembarskim izborima za Kongres. Sa druge strane, demokrate oštro kritikuju vođenje rata. Sekretar odbrane Pete Hegseth pretrpeo je teške kritike na saslušanju u Senatu, gdje ga je čak i jedan republikanski senator javno ukorio jer nije davao direktne i jasne odgovore na pitanja o troškovima i strategiji. Hegseth je priznao pred odborom da su dosadašnji troškovi rata već premašili astronomskih 37,5 milijardi dolara i da Bela kuća hitno traži dodatni novac od Kongresa. I dok Amerikanci gube strpljenje, na diplomatskom planu vlada potpuni haos i kontradiktorne informacije. List New York Times objavio informaciju da je zvanični Teheran glatko odbio najnoviji američki predlog o prekidu vatre koji je prenet preko posrednika. Ova vest je odjeknula kao grom iz vedrog neba, jer je samo dan ranije američki državni sekretar Marco Rubio javno tvrdio da Iran moli za prekid vatre. Rubio je pred novinarima zaoštrio retoriku izjavivši da dok Iran poručuje oko za oko, američka politika glasi glava za oko i da će Teheran platiti veoma visoku cenu. Međutim, izveštaj o iranskom odbijanju ubrzo javno osporio Irak, koji uz Pakistan i Kinu pokušava da posreduje između dve zaraćene strane. Pakistanski i kineski diplomate pokušavaju da ponovo posade dve strane za sto, a iranski ministar unutrašnjih poslova Eskander Momeni boravio je u dvodnevnoj tajnoj posjeti Islamabadu radi preliminarnih razgovora. Sa druge strane, iranski ministar spoljnih poslova Abbas Araghči jasnom porukom na mreži X otklonjuje sve iluzije da će se Teheran lako predati. Araghči je poručio da je glavni problem u pregovorima sam američki pristup. Istakao je da je očuvanje iranskih interesa i kontrole u Hormuškom tesnacu ključni princip od kog Iran neće odstupiti ni po cijenu novih sukoba. Prema navodima iranskih zvaničnika, američki predlog je nudio samo privremeno rješenje koje uopšte nije rješavalo pitanje kontrole nad ovim strateškim prolazom kroz koji prolazi petina svjetske nafte. Dragi gledalci, ova situacija nas dovodi do dramatičnog raspleta bez jasnog kraja na vidiku. Dok Donald Trump najavljuje masovni udar i poručuje da Iran mora osjetiti još veći bol, iranske snage i njihovi saveznici Huti pokazuju da imaju kapacitete i tehnologiju da uzvrate udarac tamo gdje najviše boli, po američkim bazama i globalnim putevima nafte. Logika eskalacije preuzela je primat nad diplomatijom, a ulozi u ovoj bliskoistočnoj partiji šaha postali su eksponencijalno veći. Dragi gledalci, kako vi gledate na celokupnu ovu situaciju i u kom pravcu mislite da će se razvijati ovaj sukob? Da li smatrate da je na pomolu potpuni globalni ekonomski slom zbog skoka cena nafte ili će velesile ipak u posljednjem trenutku naći način da sednu za pregovarački sto? Napišite svoje mišljenje i procjene u komentarima ispod video snimaka. Hvala na pažnji.